Dobar večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u Dnevnik N1. Ovo je Vijest dana. Bivši ministar u vladi Federacije Bosne i Hercegovine je uhapšen juče u okviru akcije Farmer predat u nadležnost kantonalnog tužilaštva Sarajevo. Predivojević i još 8 uhapšenih sumnjiče se za nezakonitu prodaju traktora i mašina koje su bile donacija Kine. A do kraja emisije između ostalo gledajte. Od 96.000 radnih mjesta otvorenih prošle godine na području Zapadnog Balkana, nešto više od 7.200 otpada na Bosnu i Hercegovinu, saznaje N1 u Svjetskoj banci. Iako vlast govori jedno, ova organizacija upozorava da smanjenje novootvorenih radnih mjesta. Nakon odluka o kreditnim korisnicima u švajcarskim francima u Hrvatskoj i Srbiji, udruženje Švicarac najavljuje svoja prava će tražiti pred Ustavnim sudom Bosne i Hercegovine. Agencija za razvoj visokoškolskog obrazovanja Bosne i Hercegovine odbila da registruje univerzitete u Banja Luci i Istočnom Sarajevu. Vlada Republike Srpske krivi direktora agencije Envera Halilovića. Halilović optužuje vladu da je postupala nezakonito. Britanska premijerka Theresa May pokušava spasiti plan za Brexit, najavljuje i mogući dogovor sa opozicijom. Iz Brisela stižu crne slutnje da je Brexit bez dogovora ostao kao jedina opcija. Desnicu Radivojevića, bivšeg ministra u vladi Federacije Bosne i Hercegovine, pripadnici Federalne uprave policije predali su kantonalnom tužilaštvu. Uhapšen je jučer u nastavku akcije Farmer. U međuvremenu trojici ranije uhapšenih kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor. Sud odlučuje i o mjerama zabrane za još petoricu uhapšenih. Sumnjiče se da su kao udružena grupa nezakonito prodavali i dodjeljivali poljoprivrednu mehanizaciju namijenjenu stanovništvu ugroženom majskim poplavama iz 2014. Zapravo je riječ o donaciji Kine iz 2012. Četvrti je dan akcije Farmer. Deveti uhapšeni desnica Radivojević predat je tužilaštvu kantona Sarajevo. Bivši ministar trgovine i prostornog uređenja u vladi Federacije BiH, nekadašnji član SDA pa SDP-a, uhapšen je 2. aprila. O daljim mjerama nakon ispitivanja Radivojevića odlučit će postupajući tužilac. Prethodno je od 31. marta, početka akcije simboličnog naziva Farmer, uhapšeno 8 osoba. Djelovali su kao udružena grupa, navodi postupajuće tužilaštvo. Osobe koje su lišene slobode u akciji Farmer terete se da su od 2014. do polovice 2015. godine donaciju od Narodne Republike Kine nezakonito prodavale i dodjeljivale trećim osobama. Dakle, riječ je o poljoprivrednoj mehanizaciji. Ono što je bitno napomenuti jeste da od momenta realizacije akcije Farmer da je do sada oduzeto 28 traktora i poljoprivrednih mašina. Također, ukupna vrijednost nezakonito stečene koristi iznosi više od 1 000 000 maraka. Trojici ranije uhapšenih, Ivici Mladini, Refiku Džafi i Vahidu Ješareviću, kantonalni sud u Sarajevu na prijedlog tužilaštva odredio je jednomjesečni pritvor. Sumnjiče se da su u svojstvu članova komisije za dodjelu poljoprivredne mehanizacije nezakonito dodijelili i prodali ono što je donirano. Ivica Mladina, savjetnik tadašnjeg premijera Federacije BiH, Nermina Nikšića, bio je predsjednik komisije. Sud odlučuje i o prijedlogu tužilaštva za određivanje mjera pritvora još petorici uhapšenih koji su ranije, nakon kriminalističke obrade FUP-a, pušteni na slobodu. Mjere zabrane između ostalog podrazumijevaju zabrana napuštanja mjesta boravka, potom zabrana sastajanja sa osumnjičenima i svjedocima i obavezno javljanje nadležnoj policijskoj stanici. U središtu afere kineski traktori zapravo se radi o poljoprivrednoj mehanizaciji i opremi koje je Kina još 2012. godine donirala Bosni i Hercegovini. Donacija je prvobitno trebala biti raspoređena izbjeglicama. 2 godine kasnije, Savjet ministara BiH donosi odluku o podjeli mehanizacije i opreme iz donacije vladama oba entiteta i Brčko distrikta. Za realizaciju ove odluke zadužio se Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice da u saradnji sa vladom Republike Srpske, vladom Federacije i vladom Brčko distrikta izvrši primopredaju poljoprivredne mehanizacije i opreme iz skladišnog prostora u Sarajevu. Institucije će u skladu sa svojim kriterijima izvršiti podjelu korisnicima na područjima pogođenim poplavama u Bosni i Hercegovini.
Pečatom, potpisom i objavom u službenom glasniku BiH, oprema iz odluke bila je namijenjena stanovništvu ugroženom majskim poplavama iz 2014. Još jedna osoba koja je pod istragom nalazi se izvan Bosne i Hercegovine. Akcija Farmer se nastavlja. Milica Vučetić, N1, Sarajevo. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine neće sprovoditi istragu protiv zamjenika ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Mije Krešića, novinara Mate Đakovića i generalu konzula Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivana Bandića u okviru obavještajne afere sa Hrvatskom sigurnosno-obavještajnom agencijom. Tužilaštvo navodi da su izvršene provjere razgovarano i sa svim licima koja su spominjana u ovom slučaju, te da je ispitano i lice inicijala HČ, koji se pojavljuje u određenim videomaterijalima. Svi svjedoci, osim novinara Avde Avdića, koji, kako navode, nije ispitan u ovom slučaju jer postoje zakonske prepreke za njegovo saslušanje, nisu iznijeli bilo kakva saznanja da su navedene tri osobe učestvovale u prethodno opisanim aktivnostima. Takvih saznanja nije imao ni svjedok HČ. U tužilaštvu navode da ni policijske agencije u svojim izvještajima nisu raspolagale bilo kakvim informacijama o aktivnostima objavljenim na portalu Žurnal Info, kao ni Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, niti predsjedništvo BiH. Tužilaštvo navodi da će u narednom periodu nastaviti rad na predmetu te po okončanju svih aktivnosti o svemu informisati javnost, a u svrhu zaštite vladavine prava i sigurnosti svih građana Bosne i Hercegovine. Ekonomski pokazatelji u Bosni i Hercegovini daju različitu sliku. Posljednjih godina konstantan je rast ekonomije, ali ona raste nedovoljno brzo. Broj zaposlenih prema službenim podacima se povećava, ali poslodavci tvrde da se suočavaju sa sve manjim brojem stručnih radnika zbog masovnog odlaska u inostranstvo. Istovremeno Svjetska banka upozorava da drastično smanjenje novootvorenih radnih mjesta. Građani sa kojima smo razgovarali uvjereni da ne osjete nikakvo poboljšanje na svom standardu. Od skoro 96.000 novootvorenih radnih mjesta na Zapadnom Balkanu, na Bosnu i Hercegovinu se odnosi svega 7.200, saznaje N1 u Svjetskoj banci. U Srbiji je ta brojka 38.000, Albaniji 35.000, Crnoj Gori više od 8.000. U Sjevernoj Makedoniji je otvoreno 18.000 novih radnih mjesta, dok je na Kosovu zabilježeno smanjenje za skoro 12.000. Predsjedatelj Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, pozivajući se na službene podatke, tvrdi da je za 4 godine mandata u BiH zaposleno 100.000 osoba. Kada smo mi imenovani u aprilu 2015. godine, u Bosni i Hercegovini je bilo uposleno 717.000. Zadnji podatak od januara, odnosno početka februara ove godine, je 815.000. Svojedobno je i premijer Federacije Fadel Novalić govorio o dramatičnom povećanju zaposlenosti u svim kantonima. Federalni premijer je naveo da je prema raspoloživim podacima do povećanja zapošljavanja došlo u svim kantonima, sveukupno 38.000 u ovom mandatu. Broj onih koji ne rade u februaru ove godine iznosio je 430.000, što je smanjenje za 3.385 osoba. Ovo što mi imamo, smanjenje stope nezaposlenosti, to je proisteklo iz dva osnova. Odlazak ljudi s jedne strane u inozemstvo, odlazak djelimično u podzemlje, jeli, u sivu ekonomiju, i djelimično u pasivizaciju, u prelazak u neaktivnu kategoriju. Da je sve manje stručnih radnika zbog odlaska u inozemstvo, priznaju i poslodavci. Ma osjećamo, kako ne osjećamo, pogotovo je problem sa visokostručnim kadrovima, ne mislim samo sa ljudima koji su završili fakultete, nego specijalistima, tehničarima, visoko obučenim majstorima, CNC operateri, IT sektor od srednje škole do fakulteta, vozači. Ekonomija Bosne i Hercegovine raste, ali nedovoljno brzo da bi to građani osjetili, a dovoljno sporo da bismo dostigli nivo pojedinih zemalja Europske unije tek za nekoliko desetljeća, upozoravaju stručnjaci. Analiza Svjetske banke pokazuje da je ekonomija naše zemlje lani rasla 3%. Projekcije za iduće 2 godine po 3,4% i 3,9%. Veću stopu rasta imaju Srbija i Kosovo, dok su ostale zemlje Zapadnog Balkana na istoj ravni kao i Bosna i Hercegovina ili bilježe manji rast. Stabilnih 3% rasta nije dovoljno, kaže ekonomista Vjekoslav Domljan. Za 23 godine onda bi ona tek tada udvostručila svoj dohodak po stanovniku, koji je sada $5.000. Dakle, treba nama 23 godine da imamo 10.000, gdje je Rumunija sada?
Pitali smo građane osjećaju li poboljšanje ekonomskog stanja u našoj zemlji. Jedino što možemo da istaknemo da su to malo penzije, malo povećanje. Nadamo se da će i plate biti povećane na nivou kompletne Bosne i Hercegovine. Pa ja kao građanin student iskreno ne osjećam jer školarine su i dalje za državne fakultete izuzetno visoke, naročito za medicinske, realno 7.000 za neku, na primjer, radničku porodicu je stvarno previše. Pa ja ne osjećam po svom novčaniku. Ja imam minimalnu penziju i ne osjećam nikakvo poboljšanje. Nažalost, ne osjećam. Evropska unija i međunarodne financijske institucije pozivaju vlasti da ubrzaju reforme kako bi se osjetio ekonomski napredak. Poslodavci su predložili konkretne mjere. Više od 20 zakona i podzakonskih akata upućeno je u parlamentarnu proceduru kako bi bio poboljšan poslovni ambijent u federaciji i bili smanjeni nameti, a tako bi se, tvrde, oslobodila sredstva za poboljšanje uvjeta rada zaposlenima. Tematska sjednica parlamenta federacije najavljena je za 10. april. Boris Brezo, N1, Sarajevo. Međunarodni monetarni fond upozorava da je stanje svjetske ekonomije dovedeno u tešku situaciju zbog posljednjih političkih dešavanja. Trgovinski rat između Kine i Sjedinjenih Američkih Država te neizvjesnost koja vlada u vezi Brexita glavni su problemi. Razgovori koji se vode između Kine i SAD-a bi mogli dovesti do smanjenja tenzije, ali nije jasno kada će se to i desiti, upozorava prva žena MMF-a Christine Lagarde. Također je važno pratiti da li eurozona može preživjeti narednu krizu, ali i ovu koja trenutno traje zbog Brexita, poruka je Lagarde. Svjetska trgovinska organizacija je saopštila nedavno da će globalni rast ekonomije umjesto očekivanih 3,7 u 2019. biti 2,6%. Vidimo da se 70% naše globalne ekonomije usporava u poređenju s onim što smo očekivali prije nekoliko mjeseci. Dakle, ovo je široko rasprostranjeno i vjerovatno će se poboljšati tokom 2019. godine, gdje ćemo vidjeti malo poboljšanja, ali će i dalje biti delikatno jer postoji mnogo neizvjesnosti. Postoje pitanja specifična za pojedine zemlje koja su neriješena, kao što je Brexit. Najveća neizvjesnost koju imamo je trgovinska napetost, koja je stvarno podstakla zabrinutost širom svijeta. Korisnici kredita u švicarskim francima na području Bosne i Hercegovine i danas čekaju reakcije nadležnih sudova, ali i državnih institucija koje bi morale, kako kažu, ispraviti nepravdu koju im je nanijela Hypo Addiko banka. Nedavno su nadležni sudovi u Srbiji i Hrvatskoj poništili odluke ugovora o stambenim kreditima indeksiranim u ovoj valuti, a što je pravna osnova za sve aktuelne ili buduće tužbe u korist klijenata. Za korisnike u Bosni i Hercegovini konačna instanca je Ustavni sud. Najavljuju i proteste. Međuvremenu iz Addiko banke tvrde da aktivno rade na rješavanju tih kredita. Početkom aprila 2018. godine Konkurencijsko vijeće Bosne i Hercegovine je potvrdilo zakonitost postupanja banke. Napominju i to da je u federaciji preostalo još 323 kredita u švicarskim francima i svaka druga informacija je, tvrde, apsolutno netačna. Šta znači živjeti u strahu, zna Amra Hodžić i njena porodica. Kolika će naredni mjesec biti rata, da li će moći da je plati, da li će ostati bez stana na ulici. Pitanja su s kojima liježe i budi se čitavo desetljeće. Kada je najbolesnija, na bolovanje ne ide, čuva svaku marku, bespomoćna. Jer niko ne radi svoj posao, kaže. Država zakazala, sudovi također. Četvrta godina kako čeka drugostepenu presudu, a rata raste. Od prvobitnih 300 do danas više od 500 maraka. Ja u kući imam dva kredita koji sam baksuz. Ja i muž smo podigli kredit da bi riješili stambeno pitanje sebe i svoje djece. I danas dan li otplaćujemo te kredite. Na kakav način, to samo nas dvoje znamo. Živite za tu ratu kredita koju morate otplatiti jer ne želite da opteretite svoje žirante, svoju porodicu. Ne želite jednostavno sebi da dozvolite neke stvari. Niko od nas nije digao kredit da ne bi vratio taj kredit, nego da vratite sa normalnom kamatom koju ste potpisali na dan podizanja kredita. To je bilo sa kamatom 62.000, sad to do skoro 100.000. Više od 30 korisnika pritisak nisu izdržali. Oduzeli su sebi živote. Desetina je zbog stresa preživjelo moždane, srčane udare, ozbiljne psihičke probleme. Brojne porodice su se raspale. Oni najizdržljiviji protestovali su. Na kiši, na suncu, dane i noći, no bezuspješno.
Naši podaci banke se razlikuju u mnogo čemu. 11.600 je takvih kreditnih partija bilo. Dosta njih je i otplatilo te kredite i pravnu borbu nastavljaju sudskim putem. Dosta njih je i odustalo od daljeg plaćanja i isto nastavljaju pravnu borbu sudskim putem. Danas imate sigurno negdje oko 5.000 kreditnih partija koje su još uvijek aktivne. Tek 3 su konačne presude u federaciji. U korist korisnika, kažu u udruženju, 2 je dobila Bihaćka pivovara. Problem je, kaže advokatica Vesna Pehar, koja godinama zastupa brojne korisnike CHF kredita, taj što je jedan spis otišao pred Vrhovni sud. Bio je u fazi pripremnog ročišta, kada nisu bili provedeni svi dokazi i Vrhovni sud je dao ocjenu da je valutna klauzula bila dopuštena. Nakon odluke Srbijanskog Vrhovnog kasacionog suda, budi se nova nada, ističe Pehar, pravdu će potražiti pred Ustavnim sudom. Nas je obradovalo stajalište u presudi Vrhovnog suda Srbije iz razloga što smo mi u našim sudskim postupcima već dokazali da banka nije imala zaduženje u CHF valuti prilikom plasiranja ovih kredita. Posebno nas još i raduje da je Vrhovni sud Srbije kazao da treba utvrditi da li su korisnici kredita informirani o svim rizicima koji nosi ugovaranje u kredita sa valutnom klauzulom u CHF. Mi smo također u provedenim postupcima utvrdili da korisnici kredita ama baš ni na kakav način nisu upoznati sa rizicima. U međuvremenu iz Addiko banke poručuju aktivno rade na rješavanju problema. Pozivaju se upravo na navedenu odluku Vrhovnog suda o dopustivosti valutne klauzule, ali navode kako su i brojne drugostepene presude nižih sudova išle u korist banke. Od 2016. do 2018. banka je realizovala projekat dobrovoljne konverzije kako bi ovim klijentima omogućila lakšu otplatu kredita. Više od 90% CHF kredita u federaciji je zatvoreno kroz konverziju ili otplaćeno, a banka i ostalim korisnicima još uvijek nudi opciju konverzije uz olakšice koje se kreću do 50% ostatka glavnice. Bilo je pokušaja da se država izbori s ovim problemom prijedloga takozvanog zakona o švicarcima u oba entiteta, no zastupnici u prethodnom mandatu ovo pitanje nisu priveli kraju, a prioritet bar do sada nije ni aktualnom mandatu. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. Mehanizam za međunarodne krivične sudove odbio je zahtjev Radovana Karadžića da mu bude omogućeno podnošenje žalbe na dužinu doživotne zatvorske kazne. Ne postoji pravni osnov u statutu ili pravilima mehanizma na osnovu kojih se Karadžić može žaliti na pravosnažnu presudu ili njen dio. Navedeno je u odluci koju je potpisao predsjednik mehanizma Karmel Agius. Odbijen je i Karadžićev zahtjev za odobrenje imenovanja pravnog savjetnika koji bi mu pomogao tokom pripreme zahtjeva za preispitivanje pravosnažne presude. Podsjetimo, Karadžić je 20. marta pravosnažno osuđen na doživotnu kaznu zatvora za genocid u Srebrenici te zločine protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja. Nezavisni ekspert Evropske unije Reinhard Pribe razgovarao je danas sa predsjednikom i članovima Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Pribe je upoznao predstavnike VSTV-a Bosne i Hercegovine sa ciljevima i mehanizmima misije koja se u narednom periodu namjerava provesti u Bosni i Hercegovini u pogledu analize i jačanja lanca vladavine prava. Naglašeno je kako je ovo prvi u nizu sastanaka koji će biti održani u narednom periodu u okviru ove misije. VSTV je upoznao Pribea sa dosadašnjim aktivnostima sistemskog karaktera koje su bile usmjerene ka usklađivanju standarda pravosuđa u Bosni i Hercegovini sa standardima Evropske unije i provedene na bazi preporuka eksperata Evropske komisije, kao i sa izazovima i problemima sa kojima se suočava pravosuđe u Bosni i Hercegovini. Tokom sastanka nije bilo razgovora o pojedinačnim predmetima koji se procesuiraju u sudovima i koji su u radu tužilaštva u Bosni i Hercegovini. A u nastavku dnevnika još gledajte. Saznajte da li će hrvatska predsjednica prisustvovati misiji u Blajburgu. Nakon što se pojavila informacija da austrijske vlasti razmatraju zabranu blajburške komemoracije, organizatori skupa poručuju skup će se održati u maju kao što je i planirano. Nakon što je SDS odbio ulazak u vlast sa SNSD-om i PDP je objavio da neće biti dio novog saziva Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. PDP smatra korektnim da vlast i opozicija sjednu i razgovaraju. Naš je stav da PDP ne ulazi u Savjet ministara Bosne i Hercegovine sa SNSD-om, SDA i HDZ-om, rekao je to predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Naš je stav predsjedništva PDP-a da
GDP ne ulazi u savjet ministara Bosne i Hercegovine sa SNSD-om, SDA i HDZ-om. GDP je spreman da razgovara i usaglašava određene stavove oko ključnih pitanja u interesu Republike Srpske sa svim političkim strankama iz Republike Srpske u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine, ali ponavljam još jednom, PDP neće ulaziti u savjet ministara Bosne i Hercegovine. Vlada Republike Srpske utvrdila je nacrt zakona o policiji i unutrašnjim poslovima. Zakonom se utvrđuju formalno-pravni uslovi za uspostavljanje rezervnog sastava policije. Propisano je da će policija rezervnog sastava imati ista ovlaštenja kao i policijski službenici redovnog sastava u skladu sa zakonom o policiji i unutrašnjim poslovima, a sve sa ciljem kako bi policijski službenici rezervnog sastava policije zajedno sa policijskim službenicima redovnog sastava mogli obezbijediti maksimalan nivo sigurnosti lica i imovine, naročito u periodu kada se očekuje povećanje intenziteta migrantske krize, navode iz Vlade Republike Srpske. Također, pomjerena je i starosna granica za zapošljavanje policijskih službenika sa ciljem podmlađivanja kadra u ministarstvu. Zašto je Agencija za razvoj visokog obrazovanja Bosne i Hercegovine odbila da registruje dva javna univerziteta iz Republike Srpske, iako su oba, i onaj u Banja Luci i drugi u Istočnom Sarajevu, ispunili uslove kvaliteta? Oko toga pitanja pljušte optužbe. Iz Vlade Republike Srpske optužuju direktora državne agencije Envera Halilovića da politički opstruiše proces, a prijete i povlačenjem srpskih predstavnika iz obrazovnih institucija Bosne i Hercegovine ako se problem ne riješi u roku od 7 dana. Rok Evropske unije 31. mart prošao. Univerziteti u Banja Luci i Istočnom Sarajevu ispunili su uslove kvalitete, ali nisu upisani u državni registar, te ostaju bez međunarodnih projekata i razmjena. U Vladi Republike Srpske za sve optužuju direktora Agencije za razvoj visokog obrazovanja Bosne i Hercegovine Envera Halilovića, koji je tvrde proces odugovlačio te politički opstruisao. Sve do 29. marta, dakle petka prošle sedmice, a rok je isticao 31. marta, što je nedjelja, Agencija Bosne i Hercegovine se nije oglašavala po tom pitanju. Iz čega možemo da zaključimo da se radilo o očiglednoj političkoj i ne znam nijakakvoj opstrukciji. Zbog politike uperene protiv Republike Srpske i njenih institucija, entitetska vlada je u zaključcima dala rok od 7 dana državnoj agenciji da izvrši upis u registar ili povlači sve svoje rektore iz rektorske konferencije Bosne i Hercegovine kao i srpske članove upravnog odbora HE. Prozvani direktor Halilović kaže da je istup ministra Rajčevića politički atak na njega, te optužuje entitetsku vladu da je ona postupala nezakonito. Ono što je sporno i što je neprihvatljivo jeste da ministarstvo donosi rješenje o akreditaciji visokoškolskih ustanova i studijskih programa bez prethodne preporuke ove agencije. Ali zato nisu čekali. Oni su poslali 25. ili 6. su poslali materijal za davanje preporuke, a sami su napravili preporuku 27. Preporuku za upis u državni registar dao je Halilovićev zamjenik Slobodan Stanić. U tom momentu direktor HE bio je na službenom putu u Podgorici, a rokovi su isticali. No šta se desilo sa spornom preporukom? Isto večer sjeo u vozilo, vozio čitav noć, vratio se ujutru u prostorije agencije, ušao u protokol agencije i te preporuke sklonio sa protokola. Direktor nije bio tu. A u članu 14 statuta agencije jasno stoji, u odsustvu direktora mijenja ga zamjenik. Ja sam pogledao mišljenje komisije stručnjaka, pogledao sam mišljenje naše komisije za davanje prijedloga direktoru i na osnovu toga sam potpisao i preporuku o akreditaciji i poslao je na protokol. Pa znate koliko je tu ljudi uključeno? Tri člana komisije to znaju, ja to znam. Pa evo ovdje potpisa njihovih da je sve u redu. Gospodin Halilović kaže da ništa nije protokolisano, ništa nije zapečaćeno. Pa pazite jednu stvar, ako vaša osoba radi na protokolu pa je nagovorite na nešto, to će se utvrditi je li to bilo ili nije bilo. Ali ono što je... Ne razilaze se uopšte. Pa zašto ste povukli preporuku? Nisam povukao, nije ni bila preporuka. Da li vama, gospodin Halilović...
potpisana, ima pečat, ima i potpis. Nema niti pečata, ni potpis, ja ne znam da li ima, ali pečata, pečat nije bio. A gdje je pečat? Ne znam, nije završena. Dakle, preporuka nije završena, ali i da je bila završena, ja sam odgovoran za zakonitost, ja sam je mogao u svakom momentu staviti van snage. Podsjećanja radi, delegacija Evropske unije i Agenciji za visoko obrazovanje Bosne i Hercegovine dala rok da do 31. marta produži akreditacije za 6 univerziteta. Da je bilo koja komisija stručnjaka iz recimo Njemačke ocjenjivala uslove ispunjenosti osiguranja kvaliteta na univerzitetima u Banja Luci ili istočnom Sarajevu, oni bi dobili visoke prolazne ocjene. Kaže to zamjenik direktora Državne agencije za visoko obrazovanje Slobodan Stanić, koji kaže da politika koja se uplela u cijeli slučaj ne smije da se prelama preko leđa studenata i njihovih roditelja. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Gašenje Agrokora i prenos Agrokorovih preduzeća u Fortenova grupu za firme iz Bosne i Hercegovine neće donijeti ništa negativno u narednom periodu, tvrde iz nove uprave ovog koncerna. Uvjeravaju da će radna mjesta biti sačuvana, ali i da će se ulagati u razvoj. Iz Ekonomskog instituta u Sarajevu upozoravaju proces u Fortenova grupi, ali i svim drugim preduzećima u Bosni i Hercegovini treba institucionalno pratiti kako se ne bi ponovio neki novi Agrokor. Apeluju na konkurenciju vijeće da odgovorno radi svoj posao. Prvi znak prelaska Agrokorovih preduzeća u strukturu Fortenove biće plus. Tako će se, na primjer, Konzum zvati Konzum Plus. No šta će ova promjena zaista značiti za kompanije u Bosni i Hercegovini, nije posve jasno. Ovo bi trebalo da označi sada jasnu vlasničku strukturu Agrokora ili onog što je od Agrokora ostalo. Novi stari vlasnici Agrokora će nastojati, po meni, i bar je tako najavljeno, da cijeli sistem Agrokora i kompanije stabilizuju. Na pitanje kolika je vrijednost Agrokorovih preduzeća u BiH, da li imaju i kolika su im dugovanja, te da li je prije preuzimanja od strane Fortenove urađena procjena iz novo formirane grupacije bez preciznog odgovora. Iz Fortenove grupe poručuju da ove promjene u kompaniji neće imati negativne konsekvence na kompanije koje su u okviru Agrokora poslovale do sada u Bosni i Hercegovini. Naprotiv, najavljuju pozitivne pomake. Svi ugovori o radu zaposlenika preneseni su na Fortenova grupu pod istim uvjetima, a sve kompanije nastavljaju svoje poslovanje u skladu s planovima. Primjerice, u Konzumu Bosne i Hercegovine u završnoj su fazi pripreme za otvorenje 5 novih prodavnica, a s nizom otvorenja će se započeti u travnju. Nakon pada Agrokora i slabljenje Konzuma u Bosni i Hercegovini se otvorilo tržište za rast konkurencije. Zbog toga će Konzumu, iako dođe do potpune stabilizacije, biti teško povratiti raniji položaj, kažu u Sarajevskom ekonomskom institutu. Upozoravaju da se zbog nereagovanja institucija Bosne i Hercegovine, tačnije konkurencijskog vijeća, omogućio nekontrolisan rast Konzuma, što je na koncu dovelo do kraha ove kompanije. Moramo voditi računa da se ne ponove neki novi Agrokori, neki naši bosanski Agrokori. Znači, moramo voditi računa u kom pravcu se razvijaju biznisi, da li ta preuzimanja vode nekakvoj koncentraciji na tržištu, da li su neki previše narasli u smislu da predstavljaju neku vrstu sistemskog rizika. Na upite da li su upoznati sa promjenom vlasničke strukture nad Agrokorovim preduzećima i time što ona predstavljaju, i savjeta ministara te entitetskih vlada zvanične odgovore nismo dobili. Nezvanično, ove institucije nisu upoznate sa posljednjim dešavanjima u jednom od najvećih koncerna u regionu. Aleksandra Tolj, N1, Sarajevo. Od 7. do 9. maja ove godine u Sarajevu će biti održana godišnja skupština Evropske banke za obnovu i razvoj. Danas su potpisani ugovori o medijskom praćenju sa 16 medijskih timova iz Bosne i Hercegovine. Mediji će igrati veliku ulogu jer je cilj predstaviti Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu. Biće ovo prilika i za nove investicije u Bosni i Hercegovini. Desetine stranih ulagača doći će u Sarajevo početkom maja, a potpisat će se i novi ugovori sa EBRD-om.
Ovo je jedan od najvećih događaja u posljednjih 20 godina u BiH, smatra ministar vanjske trgovine i ekonomskih poslova Mirko Šarović. Godišnja skupština Evropske banke za obnovu i razvoj u Bosni i Hercegovini okupit će 68 evropskih dioničara, odnosno državnih ministara financija. Očekuje se posjeta preko 2.500 poslovnih ljudi iz cijelog svijeta, a za sve posjetioce bit će upriličeno 17 uvezanih događaja, sve s ciljem što bolje promocije poslovne ponude BiH. Ovo je zaista jedna dobra šansa, jedna dobra prilika za Bosnu i Hercegovinu da pokaže da je dobro mjesto za investicije, da smo konkurentni, da se možemo po privlačenju investicija mjeriti sa zemljama u regionu, a prve najave pokazuju i imamo dobre vijesti kada je u pitanju saradnja sa EBRD-em. Riječ je o ugovoru koji će Bosna i Hercegovina potpisati sa EBRD-om i to u visini od 220 miliona eura. Ministar Šarović očekuje da se ovaj broj do kraja godine poveća i na 300 miliona eura. Iz resornog ministarstva prepoznali su medijski značaj u realizaciji godišnje skupštine. Događaje će moći pratiti samo akreditirani mediji, a danas je akreditaciju potpisalo 16 medijskih kuća iz BiH. Godišnje skupštine Evropske banke su dosta veliki događaj u svim našim zemljama, članicama Evropske banke, i tu vam na neki način upale reflektore na zemlju u kojoj se održava. Tako da jeste značajan, nije samo za Bosnu i Hercegovinu, nego i za celu regiju. Da su ti svi ljudi iz svih zemalja članica došli u našu regiju, da su došli u Bosnu, da vide šta se ovde radi, kako se razmišlja, kakvih ima poslovnih šansi. A to jeste cilj, pružiti ovoj zemlji ambijent i priliku za investicije. U periodu od 7. do 9. maja očekuje se i sastanak lidera zemalja Zapadnog Balkana na kojem će se govoriti o zajedničkim problemima regije. Svi događaji će se odvijati na 5 lokacija, uglavnom BH gradu, a najvažnija lokacija je dvorana Zetra u kojoj će biti upriličeni kulturni program za domaće i strane goste. Profitirat će i oni koji žive od turizma, ali i međunarodni aerodrom, jer u maju hiljade ljudi iz cijelog svijeta na 3 dana boravit će u Bosni i Hercegovini. Adi Bebanić, N1, Sarajevo. U nastavku dnevnika idemo do susjedne Hrvatske. Nakon što se pojavila informacija da austrijske vlasti razmatraju zabranu blajburške komemoracije, organizatori skupa poručuju skup će se održati u maju kao što je i planirano. Kažu kako su u kontaktu sa austrijskim vlastima te da su im predali sve što je potrebno kako bi se komemoracija održala. Još se čeka i odgovor predsjednice Hrvatske da li će prisustvovati misiji u Blajburgu. Zabrana se odnosi samo na biskupe. Umjesto biskupa misu će voditi svećenik i skup će se na ovom polju održati 18. svibnja, poručuju članovi počasnog blajburškog voda. Oni nisu shvatili da su se promijenile pravne okolnosti zbog kojih se doveo u pitanje cijeli skup. Kažu kako ne moraju čekati neko novo odobrenje policije. Sve što je nama potrebno mi smo njima predali i dobili smo mogućnost da održavamo to. Kako su za Večernji list pojasnili iz Koruške policije, vjerski događaji kao i vjenčanja i sprovodi provode li se na tradicionalan način, izuzeti su iz zakona o javnom okupljanju. Sva druga događanja podliježu pod taj zakon. Znači imate crno na bijelo na papiru da se događaj može održati? Ne, mi ne trebamo crno na bijelu dozvolu, jer to je crkveni obred i to je crkvu što se tiče, a inače cijela komemoracija održava se kod nas na polju koje je u našem vlasništvu. Kažu kako predsjednicu nisu tražili da na bilo koji način urgira prema austrijskim vlastima. I mi smo nju danas pozvali da nazoči misi na Blajburškom polju. Što vam je rekla? Još ništa. Njezin je posjet upitan, ministrov nije, ali on je čuo vijest da Austrijanci razmatraju zabranu. Ako zabranimo, onda nećemo kršiti austrijske zakone. A vi osobno planirate li ići tamo? Pa koliko bude sve u redu, naravno da kao i svih ovih godina do sada. Hvala vam. Bivši ministar branitelja kaže da će mu biti žao ako uistinu dođe do potpune zabrane, ali i da nam je Austrija pokazala kako se postupa s veličanjem fašizma. Gledajte, ja da sam taj iz te ekipe desničarske, da sam nekakav tajkun, ja bi punio pun novčanik eura i onda bi se pravio tamo frajer, jer frajer je uvijek frajer. A kukavica je kukavica. Vidjeli ste prošle godine dvojica, trojica koja su se usudili dizati ruke i izmjeriti kukuruze. Kad ih je austrijska policija privela, onda su cvilili i kukali. Znači, nisu to desničari po mjeri ovog Ante Pavelića ili Jure Francetića.
a sukob Hrvatske i Austrijske crkve nastavlja se. U svoju odluku su politički instrumentalizirali i svrstali se na stranu kritičara ove komemoracije i zapravo je naš nadbiskup rekao da će takva odluka kakva je donesena obradovati neprijatelje crkve. Neprijatelji korištenja ovakvih skupova za skupljanje političkih bodova teško da će se obradovati ove godine, jer komemoracija će se održati u vrhuncu izbornih kampanja, točno tjedan dana prije izbora za EU parlament. Ivan Skorin, N1 Zagreb. Ostanite i dalje uz N1. U nastavku dnevnika vodimo vas u Glamoč. Donosimo priču o običnim ljudima koji ruše podjele u Bosni i Hercegovini. Zašto je časna i medicinska sestra Aneta najomiljenija osoba u Glamoču? Prije najavljenog vijesti svijeta, nakon sinoćnje odluke da se od Evropske unije zatraži dodatno produženje roka za izlazak Britanije iz Evropske unije, dolazi do novog raspleta situacije. Naime, vlada Tereze May ostala je bez još jednog ministra, a ni oni koji su bili spremni je dodatno podržati nisu više toliko optimistični. Optimizam je još manji u Briselu, pogotovo nakon današnjih poruka Jean-Claude Junckera. Britanska premijerka Tereza May, koja pokušava spasiti svoj dogovor s Briselom, sada poručuje kako postoji šansa da se dogovori sa liderom opozicije Jeremijem Corbynom. Dogovor se mora postići do ponoći 12. aprila ili za Britaniju slijede veliki problemi. Mislim da u stvari postoji određen broj oblasti o kojima se slažemo u vezi sa Brexitom. Mislim da oboje želimo da postignemo dogovor o napuštanju Evropske unije, oboje želimo zaštititi radna mjesta, oboje želimo osigurati da se okonča slobodno kretanje. Mislim da oboje prepoznajemo važnost sporazuma o povlačenju. Opozicioni lider pristaje na razgovore, ali i dalje upozorava da je spreman oboriti vladu Tereze May ukoliko to bude neophodno. Mi zadržavamo pravo da pokrenemo postupak iskazivanja nepovjerenja vladi, ako ta vlada dokaže da je nesposobna da osigura većinu u zastupničkom domu. Naša obaveza kao opozicije je da osiguramo da ne dozvolimo da napustimo Uniju bez dogovora i mislim da je naša obaveza da osiguramo da imamo vladu koja će imati većinu u zastupničkom domu, ali i širom države. Trenutno to nemamo. Da potezi Tereze May nisu prihvatljivi ni pojedinim konzervativcima, dovoljno govore riječi bivšeg ministra vanjskih poslova Borisa Johnsona. Mislim da je razočaravajuće da je proces Brexita povjeren Jeremiju Corbynu i laborističkoj partiji. Mislim da će rezultat gotovo sigurno biti da će se završiti onako kako to Corbyn želi. To znači da ćemo završiti u carinskoj uniji, da ne možemo kontrolisati svoju trgovinsku politiku, te da ne možemo kontrolisati velika zakonodavna područja. Brexit postaje toliko mekan da se nalazi na tački samoraspadanja. Listi onih koji su podnijeli ostavke zbog neodlučnosti Tereze May priključio se i ministar odgovoran za pitanja Velsa, Nigel Adams. Ja i mnogi drugi složili smo se s vašim prethodnim stavom da ni jedan dogovor nije bolji od lošeg dogovora. Sada se čini da ste vi i vaš kabinet odlučili da je dogovor, pripremljen sa marksistom, stavio britanske interese na prvo mjesto. Bolje nego da nema dogovora. Najcrnije prognoze po pitanju Brexita dolaze od predsjednika Evropske komisije Jean-Claude Junckera, a samo dan nakon što je u istim slutnjama govorio glavni pregovarač Unije za Brexit Michel Barnier. Mislim da je scenario o izlasku bez dogovora u ponoć 12. aprila sada sve vjerovatniji scenario. To nije ishod koji želim, ali to je ishod za koji sam siguran da je Evropska unija spremna da se nosi s njim. Evropski samit koji će se održati iduće sedmice vjerovatno će biti najteži u posljednje skoro 3 godine otkako je počeo proces Brexita. Tada će se donositi odluka o sudbini Velike Britanije, ali i o spašavanju Europe od posljedica Brexita. Esmir Milavić, N1. U povodu 70 godina NATO saveza u Washingtonu su se okupili ministri iz spoljnih poslova zemalja članica. Dvodnevni samit će biti posvećen aktuelnim pitanjima, a posebno odnosima s Rusijom. Također, jedno od važnih pitanja će biti jačanje strukture te dodatna izdvajanja za odbranu zemalja članica. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, koji se jučer sastao sa američkim predsjednikom Trumpom, iskazao je zahvalnost na podršci koja dolazi od SAD-a. Na poziv predsjedavajućeg predstavničkog doma kongresa Nancy Pelosi, Stoltenberg se obratio zajedničkom zasjedanju oba doma američkog kongresa u kojem je naveo kako jedino jedinstvo i solidarnost mogu premostiti sve prepreke koje stoje pred saveznicima. It really is a jubilant occasion.
Ovo je zaista slavljenička prilika za mnoge od nas da pozdravimo generalnog sekretara NATO-a u glavnom gradu Sjedinjenih Država. U ovo vrijeme obilježavanja 70. godišnjice NATO-a želimo da se zahvalimo NATO-u i generalnom sekretaru za prijateljstvo, partnerstvo i liderstvo u nastojanju da svijet postane mirnije mjesto. A more peaceful place. Ove godine obilježavamo 70. godišnjicu našeg saveza i znamo da su nam dva svjetska rata, hladni rat i borba protiv terorizma, pokazali da smo zajedno jači i sigurniji. Trebamo održati ovu vezu i jaku dvostranačku podršku u Sjedinjenim Državama. Veza sa SAD je uvijek bila okosnica našeg saveza i zato vam se zahvaljujem na privilegiji da se danas mogu obratiti Kongresu. U Glamoču danas živi 2000 stanovnika, pripadnika svih konstitutivnih naroda. Svi oni kažu da njeguju međusobne odnose i da ih politika ne može posvađati. Ima i onih koji se ističu u dobroti. Među njima najvoljenija osoba u Glamoču je časna i medicinska sestra Aneta Anđelić. Ovo je dom zdravlja u Glamoču. Politici nije zanimljiv, jer tamo se liječe i Hrvati, i Srbi, i Bošnjaci. Svima najviše pomaže časna, a ujedno i medicinska sestra, Aneta Anđelić. Kažu da su osobe poput nje najbliže narodu. U domu zdravlja je više od 2 decenije. Od 1995. obavljam službu glavne sestre doma zdravlja. Zapravo, tada smo i formirali ovdje medicinsku službu, jer ovo je sve bilo rasformirano tijekom rata. Ništa od opreme nismo imali, nego tlakomjer i pacijenta, to je bilo. Ni danas nije ništa bolje, priča nam časna Aneta. Problemi su iz prošlosti. Dvije plate im trenutno kasne, a sadašnje dobijaju u postotcima. Zaposlenima nisu uplaćene godine doprinosa. Većina njih tužili su dom zdravlja i dobili rješenja u svoju korist. Međutim, tužbom blokirali bi, kažu, račune drugim kolegama. I pored svih problema, u ovom mjestu ljudi brinu jedni o drugima. Treba živjeti, treba njegovati međusobne odnose. I hvala Bogu da ovdje uglavnom nema međunacionalnih trvenja, da ne kažem sukoba. Čak se stvaraju ponovno mješoviti brakovi između Hrvata, Srba, Muslimana. Krenuvši dalje kroz Glamoč sa časnom sestrom, nailazimo na Ajšu, Dragicu i Muneveru, te baku Stanu, koja je starosjedilac u ovom mjestu. Ja ovdje živim 60 godina, ovdje su bili komšije, muslimani, Hrvati, daj Bože da moja unuča tako bude živjeti. Najšlo vrijeme, ali ovo se mi se poštujemo jedno drugi, idemo na kap. Siromašan je narod, nerazvijena privreda, nema zaposlenja, mladi odlaze, a suživot ovako kao narod raznih nacionalnosti se jako dobro slaže. Političari nas malo na svoju ruku navlače, ali ne mogu. Stvarno, predivno slažemo svi u Glamoču, a posebno je to, mislim, ovako mi. Išli smo na slatku. Iako Glamoč ima približno 2000, kako nam mještani kažu, aktivnih stanovnika, većina osoba s kojima smo pričali ističu da je Aneta Anđelić najvoljenija osoba. Znaš kako mi dadne inekcije i ne osjetim da mi je dala. Zašto je časna sestra posebnija od drugih, govori i njena briga o najugroženijim. Aneta, zahvaljujući svojoj sestri u Njemačkoj, sakuplja socijalnu pomoć za one koji kad dođu u dom zdravlja nemaju novca platiti lijekove. I onda ona mene pred Božić pošalje 400-500 eura koje ja mogu onda upotrijebiti bez ičijeg nadzora za one koji su najpotrebniji. Nekako nama je čovjek na prvome mjestu i puno toga sebi uskratimo da bismo bili drugima na uslugu. U Glamoču se tvrde nam godišnje rodi oko 20 djece. Uprkos svim nedaćama i siromaštvu, ističu da pobjeđuje zajedništvo svih onih koji žive u ovom malom mjestu. Aneta kaže da nastavlja svoju misiju tamo gdje su stali drugi. Ovo je priča o ljudima koji ruše podjele u Bosni i Hercegovini. Samir Mustafić, N1 Glamoč.
A danas je otvorena još jedna međunarodna linija sa banjalučkog aerodroma. Za Berlin se sada iz Bosne i Hercegovine može letjeti i po cijeni od 8 evra. Uprava aerodroma najavljuje još linija, vlasti u Republici Srpskoj nova ulaganja. Više stotina putnika danas je iz Berlina sletjelo na banjalučki aerodrom. Pola sata poslije, otprilike isto toliki broj, je iz Banja Luke se uputio ka Berlinu. Ova linija je od danas uspostavljena i funkcionisaće dva puta sedmično, a karta se može kupiti već po cijeni od 8 evra. Znači mi mnogo, dosta će olakšati put, nećemo morati da putujemo i da presjedamo, tako da odlično, super za Banja Luku. Kako ste dosad putovali? Dosad sam putovala iz Mostara za Düsseldorf, mada i ti letovi nisu baš redovni, nego samo kad je sezona, i do Tuzle. Ovo je super što ne moramo da idemo u Zagreb ili u Beograd, sad možemo da putujemo odavde i to je to. Na banjalučkom aerodromu toku je izgradnja kargo centra koji bi trebao uskoro biti otvoren. Međutim, vlasti najavljuju nova ulaganja i proširenje ovog aerodroma. Do sada je iz vlade Republike Srpske u modernizaciju banjalučkog aerodroma uloženo oko 7 miliona maraka. Razgovarali smo i obišli smo i objekat u izgradnji koji je zapravo kargo objekat koji treba da pruži usluge robnog saobraćaja i očekujemo da se u narednih par godina završi, čime ćemo dobiti najmoderniji objekat koji će biti takvog tipa u čitavoj Bosni i Hercegovini. Evo samo za tri mjeseca tekuće 19. godine imamo 22.000-23.000, što znači da ono što je planirano da se ovdje radi u 19. godini, neki plan između 150 pa čak i 200.000 putnika. Nakon potpisivanja ugovora sa kompanijom Ryanair, uspostavljene su linije za Stockholm, Memmingen, Brisel i od danas za Berlin. Iz uprave banjalučkog aerodroma najavljuju da će se uspostaviti i linija sa Moskvom. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. Poslije niza sunčanih dana dolazi nam promjena vremena i kiša. Da, tako je. A više svakako u prognozi ima Milica Tadić. Dobroveče, poštovani gledaoci. Uzajamni položaj ciklona u Sredozemlju i anticiklona na sjeveru kontinenta uslovljava jako južno i jugoistočno strujanje iznad naših predjela. U narednim danima će jugo u Hercegovini povremeno dostizati i olujnu jačinu. Noć pred nama bit će dakle vjetrovita i pretežno vedra. Jedino će na zapadu biti više oblaka, a pred jutro je u tim predjelima moguća i slaba prolazna kiša. Sutra će u prvom dijelu dana prevladavati pretežno sunčano i toplo vrijeme. Kasnije će, međutim, jača oblačnost sa zapada postepeno zahvatati Bosnu i Hercegovinu. Krajem dana ti oblaci će donijeti i kišu, dok će na jugu biti uslova i za pljuskove sa grmljavinom. Biće i prilično vjetrovito. Južni i jugoistočni vjetar duvaće umjerenim do pojačanim, u Hercegovini povremeno i jakim intenzitetom. Minimalna temperatura u noći pred nama kretaće se od 5 stepeni u Sarajevu do 10, koliko će biti i u Banja Luci. Dnevna temperatura će biti malo niža nego danas. Imaće vrijednosti uglavnom između 13 i 20 stepeni. U petak će kiša padati u većem dijelu zemlje, dok će u Hercegovini tokom cijelog dana biti uslova za jake pljuskove i grmljavinu. Ako je za utjehu, barem će vjetar oslabiti, tako da će vikend biti mirniji, ali ne i stabilniji. U većem dijelu zemlje prevladavat će oblačno, tmurno i kišovito vrijeme sa dnevnom temperaturom između 11 i 19 stepeni. To je bilo sve u vremenskoj prognozi. Hvala vam na pažnji. Dnevnik je završen. Sve aktualnosti potražite na portalu n1info.com. Novi pregled vijesti je u 22 sata u Dnevniku N1. Do tada lijep pozdrav i doviđenja. Doviđenja.